Majmun i dupin. Ploveći morima, mornari su napokon stigli nedaleko od grada Atene. Sa sobom su vodili i majmuna. Odjednom počela je snažna oluja. Nažalost, brod se prevrnuo i potonuo. U tom su trenutku u blizini plivali dupini i kao vječni prijatelji ljudi priskočili su mornarima. Priskočili su mu pomoć i na leđa ih odnijeli do obližnje obale. Kada je dupin ugledao majmuna, učinilo mu se da je to dječak i stavio ga je na svoja leđa. Zahvalan što ga je spasio, majmun je rekao dupinu: "Hvala ti što si me spasio. Pitaj me sve što želiš znati." Dok je dupin plivao, uživao je u razgovoru, pa pitao majmuna: "Jesi li čuo za Atenu?" "Naravno, ja sam također poznat. Moji su roditelji plemići, a rođak je sudac." Zatim dupin upita majmuna zna li možda što o Pireju, poznatom pristaništu u Ateni. Glupavi majmun mislio je da je Pirej neki čovjek, pa reče: "Pa naravno, mi smo dobri prijatelji." Dupinu je dosadilo slušati majmunove laži, pa baci majmuna natrag u more. Majmun je sam doplivao do obale, ostavši sam sa svojom glupošću.